Tokom pandemije COVID-19 u Kragujevcu su svi društveni i privredni subjekti, pojedinci i građani pokazali veliku odgovornost i angažovanje. Nemerljiv doprinos dali su zaposleni u Institutu za javno zdravlje, koji su od početka epidemije koronavirusa bili na usluzi građanima i pomagali u radu nekoliko COVID-ambulanti i klinika koje su funkcionisale u okviru medicinskih ustanova. Veliku društvenu odgovornost pokazali su inženjeri Fakulteta inženjerskih nauka Univerziteta u Kragujevcu, koji su uradili i distribuirali zaštitne vizire. Privredno društvo Milanović Tretman Voda proizvelo je velike količine dezinfekcionog sredstva natrijum hipohlorita, koje su dopremane lokalnim samoupravama, građanima i fabrikama u Šumadiji. Tokom pandemije COVID-19 veliku požrtvovanost i angažovanje pokazali su i pripadnici policijske uprave u Kragujevcu. Neko razmišlja i o firmama i ustanovama, da je neko po znacima navode izginuo, da to bude kako treba i da je došlo na red da im se oduži na bilo koji način. Tako da hvala svima koji su to pratili, koji su gledali, vama medijima se zahvaljujem, vi ste imali izuzetno važnu ulogu u celoj ovoj situaciji. Ko to nije shvatio, taj u problemu. Mi smo i u petak dobili priznanje od Vlade Republike Srbije, tačnije od premijerke, od ministra Šarčevića, tako da je ovo još jedno priznanje koje nama veoma znači. I to je u stvari priznanje ne samo za saradnike istraživače na univerzitetu, nego i za studente koji su takođe aktivno učestvovali. Oni su sklapali te vizire i nisu se plašili, javili su od prvog dana da pomognu svemu. Pored proizvodnje natrijum hipohlorita, mi smo značajna sredstva donirali i kliničko-bolničkom centru, gde smo nabavili neke savremene monitore za praćenje vitalnih funkcija koji se praktično spajaju na respiratore. To je bila donacija naše kompanije AMM u vrednosti od 5,5 miliona dinara. Zatim krenuli smo u razvoj alternativnih respiratora sa inženjerima Fakulteta inženjerskih nauka, to je tačni naš institut. Tako da, eto, to je bilo, jednostavno smo osetili potrebu da to uradimo i krenuli smo u tom pravcu. Zaista smo se svi trudili, svi policijski službenici policijske uprave u Kragujevcu su dali svoj doprinos u borbi protiv COVID-19 i zaista kada dobijete ovako jedno priznanje, taj trud se i isplatio i krunisan je ovim priznanjem. Privredna komora intenzivno je pratila rad svih privrednih i društvenih subjekata na području cele Srbije, koji su preuzeli ogromnu odgovornost i pokazali veliko angažovanje u suočavanju sa koronavirusom. Ovo je bila sjajna prilika da dodelimo priznanje Privredne komore Srbije za angažovanje i za izuzetnu saradnju u toku trajanja pandemije COVID-19. Ono što je izuzetno značajno pomenuti da je privreda Šumadijskog i Pomoravskog upravnog okruga posebno od sredine, odnosno posebno kraja aprila, radila u punom kapacitetu, posebno kada govorimo o najvećim proizvodnim kompanijama, dakle najvećim izvoznicima, sem kompanije Fiat Chrysler automobili. Nagrade i priznanja pokazatelj su da društvo u kome živimo želi da ukaže na značaj ustanova, preduzeća i pojedinaca koji su dali veliki doprinos u sprečavanju širenja koronavirusa tokom trajanja vanrednog stanja.